Procenjuje se da u svetu trenutno ima oko 250 miliona dijabetičara. Prema nekim predviđanjima, već 2025. godine ta cifra će dostići 380 miliona dijagnostikovanih. U našoj zemlji, prema nezvaničnim podacima, kalkuliše se sa cifrom od oko pola miliona dijagnostikovanih dijabetičara. Sve ove brojke ukazuju da je dijabetes mellitus zapravo jedno oboljenje savremenog čoveka i da poprima epidemijske razmere. Šta je zapravo šećerna bolest? Šećerna bolest ili dijabetes mellitus je stanje u kome organizam ne može da proizvede dovoljno insulina, hormona koji reguliše nivo šećera u krvi. I kao posledicu toga imamo povećane koncentracije šećera u krvi. Najveći faktori rizika za razvoj šećerne bolesti su pre svega genetski faktori, a zatim i faktori koji su vezani za nepravilan način života. Znači, neadekvatnu ishranu u smislu povećanog unosa visokokalorične hrane, zatim manjak fizičke aktivnosti, pušenje, gojaznost, zatim povećanje krvnog pritiska, povišene nivoi holesterola i triglicerida u krvi, kao i godine starosti. Mada ovaj faktor godina starosti možemo uzeti sa velikom rezervom, jer je danas sve veći broj novootkrivenih mlađih pacijenata, mlađih od 45 godina starosti. Šećerna bolest, nažalost, često se ne otkrije na vreme. Često se pacijenti jave kada dobiju određene komplikacije. Najčešće komplikacije šećerne bolesti nastaju usled toga što se glukoza, povećane koncentracije zapravo glukoze na periferiji, ne iskorišćavaju na pravi način i dovode do pojačanog oksidativnog stresa. Oksidativni stres pre svega prouzrokuje oštećenja malih krvnih sudova, odnosno kapilara i neurona koje ti mali krvni sudovi izgrađuju. Smatra se da nekih 60 do 70% pacijenata sa šećernom bolešću razvije komplikaciju koja se naziva dijabetesna neuropatija. Dijabetesna neuropatija najčešće se manifestuje u vidu bolova, mravinjanja, trnjenja, pečenja na periferiji, odnosno u ekstremitetima. Najčešće su to zahvaćene noge i stopala. Pored dijabetesne neuropatije mogu se javiti dijabetesna retinopatija koja nastaje usled oštećenja malih krvnih sudova mrežnjače, odnosno oka, zatim dijabetesna nefropatija koja nastaje usled oštećenja malih krvnih sudova na nivou bubrega, zatim erektilna disfunkcija kod muškaraca i sl. Postavlja se pitanje kako sprečiti nastanak komplikacija. Pa dobra metabolička kontrola i redovne kontrole kod lekara su osnov za prevenciju svih komplikacija šećerne bolesti. Ono što treba da bude prvi korak i koji možemo svi da preduzmemo, to je promjena određenih higijensko-dijetetskih režima i određenih, da tako kažem, nezdravih navika. Znači, smanjen unos kalorija, dostizanje optimalne telesne težine, prestanak pušenja, dovođenje krvnog pritiska, holesterola i triglicerida određenim dijetama na normalu, a konačni cilj treba da bude postizanje adekvatne glikemije, odnosno da glikemija našte bude manja od 7,1 milimola po litru. Ono što se takođe preporučuje jeste kontinuirani unos antioksidanasa. Ako govorimo o antioksidansima, već 50 godina u svetu, a i kod nas, u upotrebi je alfa-lipoinska kiselina, jedan snažan antioksidans koji se preporučuje gotovo svakom dijabetičaru koji želi da prevenira i spreči nastanak komplikacija šećerne bolesti. Na našem tržištu možete naći dijetetski proizvod alfa-lipoin, koji u svom sastavu upravo sadrži ovaj visokopotentni antioksidans, odnosno alfa-lipoinsku kiselinu. Poboljšava iskorišćavanje glukoze, pozitivno deluje na centralni nervni sistem u smislu protektivnog dejstva na nivou neurona i konačno učestvuje u zaštiti srca i krvnih sudova. Povodom 14. novembra, Svetskog dana borbe protiv šećerne bolesti, kompanija Ivančić i sinovi, mogu reći već tradicionalno, organizuje jednu komercijalnu akciju koja se zove 3 plus 1 Alfa Lipoin. Za sve šire informacije o akciji, o preparatu ili uopšte o šećernoj bolesti, možete uvek kontaktirati naše stručne saradnike na besplatni infotelefon 08 00 33 55 33.